Alisa Ramić, djevojač komutat, puštena je da se brani sa slobode, potvrđeno jutros iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Odluka je to suda VH nakon jučerašnjeg ročišta u predmetu Zijad Mutap i drugi, po prijedlogu tužilaštva BH za produživanje pritvora za osumnjičene. Osim Alise Mutap, na slobodu su pušteni i njen otac Zijad Mutap, te policajci Hasan Dupovac i Josip Barić. Na slobodi je i Muamer Ožegović, radnik hotela Iliđa. Kako saznajemo, svima su određene mjere zabrane, dok je tužilaštvo najavilo žalbu. Podsjetimo, tužilaštvo BH je podiglo optužnicu protiv 5 osoba u slučaju Dženan Memić. Optužnica je, osim Alise Ramić, podignuta i protiv njenog oca Zijada Mutapa, te Hasana Dupovca, Muamera Ožegovića i Josipa Barića. Optuženi se terete da su 8. februara 2016. godine pristupili skupini za organizovani kriminal koju je formirao Zijad Mutap i drugi, a koja je nastala sa ciljem prikrivanja dokaza o načinu na koji je Dženan Memić zadobio teške tjelesne povrede usled koji je 15. februara 2016. godine preminuo. Zijad Mutap i Hasan Dupovac u pritvoru su od februara.